Ovo je prava prilika da spremni dočekate setvu. Uz Agrokredit NLB komercijalne banke sa fiksnom kamatnom stopom i 6 meseci odložene otplate. NLB komercijalna banka. Ekipa Metalca nakon prvog remija u sezoni u prošlom kolu ide na Megdan u okviru 16. kola Superbe lige Istok-Zapad za rukometaše Šamotu u Aranđelovac. Šamot je u gornjem delu tabele sa 8 pobjeda, 3 poraza i 4 nerešena rezultata, dok Metalac ovu utakmicu dočekuje sa 8. mesta i upisanih 6 pobjeda, 7 poraza i 1 remije. Za Metalac će u Aranđelovcu prvi put nastupiti i najnovije pojačanje Vučko Mrvović. Meč Šamot-Metalac na programu je sutra sa početkom u 19:00. Košarkašice Kraljeva također meč 16. kola prve ženske lige Srbije igraju gostima. Malene će u Subotici dočekati 10-plasirani Spartak. Kraljevo se nalazi na 3. mestu na tabeli sa 12 pobjeda i 3 poraza, a meč u Subotici igra se sutra u 20:00. U drugoj odbojkaškoj ligi grupa Zapad ovog vikenda igraju se mečevi 15. kola. Sutra će na teren izaći i ekipa gimnazijalca i tehničar iz Kraljeva. Gimnazijalac na domaćem terenu u 19:00 sutra dočekuje ekipu Leposavića, dok će tehničarke u goste u Ivanjicu, a meč počinje u 18:00. Gimnazijalac je u ovom trenutku drugoplasirani sa 13 pobjeda i 1 porazom, a tehničar je 6. na tabeli sa skorom 7 pobjeda, 7 poraza.